Bela kuća je zahvalna bivšem predsjedniku SAD-a Donaldu Trumpu što je primio treću dozu i promoviše vakcinu protiv COVID-19, saopštila je danas portparolka Jen Psaki. Zahvalni smo što je bivši predsjednik primio booster dozu, a također smo zahvalni što je jasno rekao u nedavnom intervjuu da su vakcine delotvorne i da su bezbedne, rekla je Psaki novinarima. Trump je nedavno u intervjuu potvrdio da je dobio treću dozu i nazvao vakcinu protiv COVID-19 jednom od najvećih dostignuća čovečanstva, prenosi Reuters. Oni koji se teže razbole ili odu u bolnicu su oni koji nisu imunizovani. Ako se vakcinišete, zaštićeni ste, poručio je bivši republikanski predsjednik u intervju političkoj komentatorki Candace Owens. Samo 62% Amerikanaca je potpuno vakcinisano, što je jedna od najnižih stopa među razvijenijim zemljama, navodi Reuters.